Antifašistički kolektiv Niša obeležio je Međunarodni dan borbe protiv fašizma, ksenofobije i antisemitizma javnim časom i obilaskom spomenika narodnih heroja. Niš je grad koji neguje slobodu, različitosti, pa reakcije nacističkih i drugih grupa koje pod otkriljem patriotizma deluju ne smiju biti tolerisane. Pa ja nekako mislim da što više vreme odmiče da znači ovih žena i uopšte ljudi koji su učestvovali u borbi u drugom svetskom ratu i u borbi protiv fašista nekako sve više pada u zasenak i da trenutno imamo neku relativizaciju istorije koja u suštini postaje sve opasnija imajući u vidu skorašnje događaje, odnosno taj rast nacionalizma, rasne mržnje i porast broja mladih ljudi koji su ogorčeni na svako koji je na bilo koji način drugačiji od njih. Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma ustanovljen je u znak sećanja na žrtve Kristalne noći. Nasilje koje se dogodilo na nemačkim ulicama i trgovima 9. novembra 1938. godine označava početak državno organizovanog i pravno legitimnog i javno podržanog progona Jevreja, koji je završen ubistvom 6 miliona nedužnih muškaraca, žena i dece. Taj događaj, poznat kao Kristalna noć, smatra se simboličnim početkom holokausta i obeležava se kao Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma.